Dobar dan, dragi učenici šestog razreda. Mi nastavljamo sa obradom ili proučavanjem biljnog organizma. Na prošlom času smo govorili o sjemenci, a naš danas zadatak jeste da govorimo o biljnom organu korijen. Šta ćemo mi to danas da naučimo? Naučit ćemo koja je uloga korijena, građu korijena, oblike korijena, i da vidimo koji značaj korijen ima za samu biljku, i za čovjeka i za prirodu. Da se podsjetimo, na prošlom času smo govorili o biljnim organima, pa smo ih podijelili na vegetativne biljne organe, korijen, stablo i list i ti organi obezbeđuju rast i razvoj, održavanje biljke u životu. I imamo drugu skupinu, reproduktivni organi, to su cvijet, plod i sjemenka. Na prošlom času smo govorili o sjemenci kao biljnom organu koji služi za razmnožavanje i rasijavanje. Na prošlom času i ja sam pripremila na koji način i koji uslovi su jako bitni i važni za jako važan proces, a to je klijanje sjemenke. Klijanje sjemenke u stvari jeste kako će iz klice sjemenke razviti se nova buduća biljka. Da vidimo koja je uloga korijena, vi to sigurno već svi znate, da korijen se nalazi u tlu kod većine biljaka, da ima važnu ulogu da učvrsti biljku za podlogu i jedna od najvažnijih uloga jeste da korijen upija vodu sa rastvorenim mineralima iz tla. Ali neke biljke imaju još neku dopunsku ulogu, pored ove osnovne, a to je da se kupljaju rezervnu količinu hrane pa onda na kraju ta biljka koristi tu rezervnu hranu za svoj rast i razvoj, ali čovjek je isto shvatio da ta rezervna hrana koja se nalazi u korijenu sadrži jako puno hranjivih tvari i onda čovjek mnoge biljke, u stvari mnogi korijen koristi u svojoj israni. Evo kao što ovdje vidimo na slici, a to svi već svi znate, repa, mrkva, cvekla, celer i tako dalje. Da se posjetimo malo šta će se u povodnim uslovima razviti iz klice sjeminke. I e, rekli smo da je klica građena od tri važne komponente. To je korijenak, stabaoce i pupolčić. Iz korijenka, buduće, iz korijenka klice će se razviti kod buduće biljke korijen. Iz stabaoceta ili stabaoceta se razviti buduće stablo. I iz pupolčića će se razviti budući listovi. Evo da se posjetimo i da se vratimo na ono što je nama danas tema, a to je da iz korijenka klice će se razviti budući korijen biljke. I da se podsjetimo malo kako raste korijen. Mi smo postavili eksperiment i vi ste imali zadatak, nadam se da ste i vi to uradili, da ste sjemjenke postavili u povodne uslove, u kućnom ambijentu i da iz korijenka klice se razvila nova biljka, a to jeste iz korijenka klice se razvio pravi korijen. Na ovoj slici ovdje vidimo da prvo sjemenka brubri, da korijenak raste u pravcu sile zemljene teže, gravitacijom, evo, gdje ima vode i korijen raste uvijek u pravcu sile zemljine teže prema dolje, a stabaoce i pupoljčić raste suprotno od sile zemljine teže, raste prema gore i ovdje sami vidite kako se nadzemni izdanak razvija iznad zemlje, to je stablo i prvi listavi. Tako da ćemo vidjeti na ovom eksperimentu koji smo mi postavili da U ovoj čaši u kojoj sam ja stavila sjemenke u povoljne uslove da proklijaju, vidite da je izrasla biljka. Nadzemni dio izdanka stablo i budući listovi kod ove biljke se tu razvili i rekli smo da biljka dok klija koristi rezervnu hranu iz koteledona i vidite da su ovi koteledoni već osušili, što znači da će oni otpasti prvi listovi su se razvili, to znači da će biljka sad, da im je potrebna svjetlost i da uz proces fotosinteze biljka će proizvoditi sama sebi hranu. Ali ono što je bitno jeste, sad ću vam pokazati ovde, da korijen koji je rastao prema dole, on se jako dobro razvio i vidite kako se korijen tako prilagodio obliku ove čaše. Naravno, ove sad biljke bi trebala staviti u zemlju. Sad im je potrebna zemlja i sunčeva svjetlost da bi biljke mogle same sebi proizvoditi hranu. Ovdje je jako bitan korijen koji treba da upija vodu i minerale koji su neuhodni za proces fotosinteze. To možemo vidjeti i ovdje da vidimo kako se počeo razvijati korijen, a nadzemni dio u pravcu prema gore. Naravno, ja sam ovdje ovo pomjerila. Idemo dalje. Da vidimo koje oblike korijena imamo. Oblik korijena, najpoznatije je dva tipa oblika korijena. Je, da kažemo, osovinski korijen. To je ova prva slika ili razgranati korijen gdje vidimo središnji zadebljali dio korijena gdje se razvija bočni korijen Sljedeća slika pokazuje žilčast korijen koji se od prilike korijenčići jednake dužine i širine razvija direktno iz tabljike biljke i nazivamo ga žilčasti korijen. Zatim evo prepoznatljiv korijen biljke cvekle, to je repast korijen po obliku i ovdje tipičan predstavnik evo, biljke mrkve gdje imamo vretenast oblik korijena. Najčešće biljke dvosupnice o kojima smo govorili na prethodnom času, to su biljke koje u sjemen, svojim sjemenkama ima dva kotiledona ili dvije supke i specifično je da se i kod njih isto tako oblik korijena razlikuje. Da vidimo kako je građen, koja je vanjska građa korijena kod najčešćeg oblika korijena osovinskog korijena, a to je, rekli smo da kroz središnji dio prolazi glavni korijen, kao što vidite na ovoj slici, Od glavnog korijena se razvija bočni korijen. Zatim na bočnom korijenu se nalaze takozvane najtanji dijelovi korijena koji se nazivaju korijenske dlačice i na vršnom dijelu korijena nalazi se korijenska kapa. O tome ću poslije da kažem. Oblik korijena naravno zavisi od tipa zemljišta na kom biljka raste. Ako biljka najđe na neke čvrste, čvrstu podlogu stijene i tako dalje, korijen pronalazi drugi način kako da se probija što dublje u zemljište. Dakle, pravi korijen gdje imamo glavni i bočni korijen zajedno čine korijenov sistem. Najčešće kod biljaka jednosubnica javlja se žilčasti korijen, a to su žitarice i sve vrste trava, a razgranati losovinski korijen se javlja kod svih biljaka dvosupnica. To ovdje možemo da vidimo i to je jedna od također razlika između biljaka koje spadaju u jednosupnice i dvosupnice. Pored pravog korijena, kod nekih biljaka se razvija takozvani adventivni korijen koji nastaje, može da se razvije ne iz klice, to jeste korijenka klice sjeminke, već se razvija iz pojedinih dijelova biljaka kao što je list ili stabljika. Iz stavla recimo poznate biljke gdje se razvija korijen, adventivni, ili da kažemo tako pomočni korijen je kukuruz, vrba i poznata biljka bršljen, biljka penjačica. A iz lista se najčešće poznate biljke razvija kod biljke begonije i afričke ljubičice. Ja sam pripremila ovdje u jednoj čaši. Uzela sam, tako kažu u narodu, pelcer, to jeste otkinula sam jedan list biljke ljubičice. Mogu staviti direktno u saksiju u zemlju i ovaj list ja sam stavila u vodu. Želim da, nadam se do sljedećeg časa, da ovaj iz listne drške se razvije adventivni korijen, pa nadam se da će uspjeti i to ću pokazati na sljedećem času. Da se vratimo na korijen, pravi korijen, i da vidimo iz kojih dijelova je građen unutrašnji dio korijena, a to je na jednom uzdužnom preseku korijena. Možemo da vidimo koje sve ćelije grade taj korijen. Pa krenut ćemo od vršnog dijela. U vršnom dijelu nalaze se ćelije koje su gusto zbijene jedna do druge, zadebljali imaju ćelijske zidove i one predstavljaju takozvanu korijensku kapu. Kao što kapa nas štiti od niskih temperatura ili šeširi od sunca, jel? tako na samom vrhu korijena nalaze se te gusto zbijene ćelije i imaju zaštitnu ulogu. Kada se korijen probija kroz zemlju, nalazi na čvrste čestice tla, da se ne bi oštetio, ta korijenska kapa štiti korijen. Odma iznad ove zone korijenske kape nalazi se sloj čelija koje se stalno dijele. I upravo iz tog razloga korijenska kapa ima jako važnu ulogu zaštitnu. Ove, u ovoj zoni iznad korijenske kape se nalaze čelije koje se stalno metodički dijele i na taj način možemo reći da korijen raste vršnim dijelom. Iznad ove zone nalazi se zona rasta ili izduživanja. To su ćelije koje su izdružene i obezbjeđuju rast korina prema tlu. Iznad se nalazi zona korinskih dlačica ili zona upijanja. Tu se nalaze korinske dlačice, a poslije ću vam objasniti šta su to u stvari korinske dlačice. Evo ovdje imamo isto sliku gdje je malo možda u boji bolje prikazano da vidite kako u središnjem dijelu se nalaze takozvani provodni sudovi ili provodno tkivo koje je jako važno kako će kroz te provodne sudove u stvari voda i mineralne materije iz korijena dospjeti u stablo, a iz stabla treba da dospije do listova. Kako korijen upija vodu i mineralne materije? Upija preko korijenskih dlačica. Na ovoj sljedećoj slici ćemo vidjeti, evo imate jednu drvenastu biljku, napravljen je crte jel korijena i u ovom krugu, krugu na ovoj fotografiji se vide neke ćelije gdje vidimo korijensku dlačicu. U stvari to su izdužene ćelije koje povećavaju površinu, samu površinu korijenskih dlačica i one se probijaju kroz zemljište. Povećava se njihova površina, dolaze do tla, to jeste do vode i do čestica zraka jer i preko korijena te ćelije moraju da dišu. Naravno, povećavanjem te površine korijenskih dlačica, to jeste korijenskih ćelija, voda ulazi kroz ćelijsku membranu, ulazi u samu ćeliju gdje se vrši razređivanje citoplazme i to ćemo vidjeti na sljedećem času na koji način ta voda i mineralne materije prolaze kroz ćelije korijena da bi stigla voda i minerali do provodnog tkiva i uzlaznom putanjom da se voda krijeće prema, prema listovima. Ovdje je specifično da vidite evo, presjek Korijena, da vidimo kako izgleda. Čak se može desiti da korijen je toliko razgranat da može biti i 4 do 7 puta veći od same krošnje i obično korijen se razvija u dubini između do 4,5 metra jer na tom prostoru najviše ima vlage, to jeste vode i rastvorenih minerala na ovom prostoru. Oblik korijena može biti različit u zavisnosti od prostora i klimatskih uslova gdje biljke rastu, pa ako je duboko voda u tlu, korijen će biti duži jer biljka ide u potrazi za, za vodom. Korijen koji je preobražen ima tu ulogu, pored osnovne uloge, da sakupljaju rezervnu hranu, a to su najčešće biljke koje s vama djeco sigurno poznate, da korijen može da skladišti rezervnu hranu, pa tu hranu od tog korijena mi možemo koristiti u israni. Kod nekih biljaka se dešava recimo da može da se razvije dodatno vazdušni korijen koji obezvjeđuje biljkama da dišu, a kod nekih biljaka, kao što je recimo kod ukrasne biljke filadendrona, se javlja korijen iz stabljike i ide prema zemlji, zakači se i služe kao štule ili da tako kažem potpor da velike ogromne listave ne bi padala po podlozi i služi za pričušćivanje. Evo imamo te biljke koji svi, cvekla, rotkvica, repa, I tako dalje. Evo ima džumbir, hren, mrkva, peršun, celer i tako dalje. To su najčešće biljke koje danas koristimo u Israne. Evo, poznata biljka koja žive u močvarama, močvarama gdje je korijen potpuno potopljen u vodi i da bi došlo do kisika, biljka iz stavla razvija iznad vode korijen koji služi za disanje. I imamo evo recimo ovdje na slici crvenom strelicom obilježen korijen koji služi za prišušivanje, a to iz stavla kod biljke kukuruza. I jako važno da vidimo koju važnost ima korijen za biljku, a da vidimo koju važnost ima za prirodu korijen. Da ovdje možemo da vidimo da korijen čuva zemlju od odnošenja, a to je erozija. To jeste od, da li ta erozija bila izazvana vodom ili vjetrom, da trebamo da sadimo biljke tamo gdje postoji mogućnost da se desi erozija, klizišta i tako dalje, jer korijen učvršćuje dakle, učvršuje i čuva zemljište da se ne... I ovdje imamo još ćemo o tome govoriti, mikoriza, kada se korijen biljke udruži sa nekim drugim organizma kao gljive i ćelije hife gljiva povećavaju površinu korijena, upijaju vodu, daju biljci, biljka ima veću šansu da raste i da se razvija, da vrši proces fotosinteze, proizvodi sebi hranu i na taj način ta biljka daje tu gotovu hranu gljivama i na taj način žive u simbiozi i na taj način imaju obostranu korist. I dragi učenici, to bi bilo sve za danas. Nastavljamo na sljedećem času još da uradimo neke eksperimente vezano za korijen. Hvala vam na pažnji i doviđenja.